U okviru samita pametnih općina koji se održao u Bursi, predstavnici bosansko-hercegovačkih lokalnih zajednica održali su niz bilateralnih sastanaka sa kolegama iz turskih pobratim općina koje pripadaju regiji Marmara. Još jednom se potvrdilo prijateljstvo koje Turska i njen narod gaje prema Bosni i Hercegovini. Ovoga puta riječ je o velikom broju projekata koji će biti finansirani ili su finansirani sredstvima turskih općina. Općina Bušim ima dvije bratske opštine u Turskoj, to su Bacılar, istambulska opština, jedna od najvećih opština u Istanbulu, i Altinova iz pokrajine Jalova, s kojom također imamo bratske odnose. Razgovarali smo i o konkretnim projektima, prije svega sa općinom Bacılar, koja je zainteresirana evo za učešće u izgradnji sportske dvorane na području općine Bušim. Mi smo taj projekat evo započeli. Vjerujem da ćemo naći zajedničke interese i da će na tragu tih bratskih opština i da će ta sportska dvorana biti vjerovatno simbol prijateljstva između opština. Sa općinom Altinova ćemo raditi neke manje projekte, obzirom da se radi o manjoj opštini koja ima evo i manji budžet. Uspostavljamo novu saradnju sa općinom Lapsek i evo, regija Bursa, pored općine Başiskele. Meni je zadovoljstvo da smo kandidovali naše projekte koje ćemo već od septembra mjeseca početi dogovarati i naravno uspostaviti prijateljstvo i saradnju i realizovati ono što smo kandidovali. Projekti o kojima smo razgovarali jesu projekti uređenja našeg gradskog parka, uređenja trga Alije Izetbegovića, proširenje doma stara i iznemogla lica, izgradnja centra za obuku za klesarstvo naših učenika i drugi evo za potencijalne investitore. Općini Jalova smo prezentirali dva projekta iz oblasti uređenja prostora i trgova infrastrukture u Travniku. Općini Pendik smo prezentirali projekat pomoći bolnici, također uređenje određenih trgova u Travniku, i sa općinom Izmit već radimo projekat uređenja jednog parka, rekreacijskog parka i teniskog, odnosno ovo košarkaškog igrališta u samom gradu, tako da smatram da je sastanak bio jako koristan. Mislim da smo otvorili nove razgovore, nove priče i mislim da će uroditi plodom u svakom slučaju, tako da zahvaljujem se još jednom Bigmevu i ovoj prilici da prezentiramo projekt i da se sretnemo sa svojim partnerskim općinama. Fondacija Bigmev je organizovala ove sastanke kako pobratimski odnosi ne bi bili mrtvo slovo na papiru. Jedan između glavnih ciljeva Bigmeva je ojačati odnose između institucija, odnosno općina Bosne i Hercegovine i turskih općina. Tako da smo intenzivno radili na projekat ojačati odnose između bratskih općina, kojih ima 84 općina između Bosne i Hercegovine i Turske. Na sastanku revitaliziranja i konkretizacije odnosa učestvovalo je 17 općina iz cijele Bosne i Hercegovine i 23 turske općine iz regije Marmara.